Dobro nam došli, znači na današnje druženje sa našim uvaženim musafirom iz Bosne i Hercegovine, Hafsom Halilom Efendijom Mehtićem, koji je odlučio se da dođe u naš džemat. Meni je zaista drago što je on naš gost i musafir u ovoj današnjoj večeri, kako bi podijelio određene misli svoje, znači, iskustva, što se tiče njegovog života. Asmir je vidio uključeno, znači, da podijeli, znači, svoje misli, svoje iskustva i svoja, znači, zbivanja događaja koji su ga pratili u kompletnom njegovom životu. Ja bih samo kratko, znači, predstavio našeg uvaženog Hafsa Mehtića. On je trenutno, znači, od augusta prošle godine dekan Islamskog pedagoškog fakulteta u Zenici. Inače je porijeklom rodom iz Donjeg Vakufa. Kako sam ja čitao o njemu, znači, pola Kur'ana je učio van zatvora, a pola Kur'ana naučio u zatvoru. Isto je tako počašćen bio da je jedan od rijetkih insana koji je imao priliku da uđe u Meku, znači u Kjavu. To je, znači, isto jedno Allahovo davanje što je on, znači, bio počašćen s tim. A pored toga vezan je za ovu našu regiju u jednom i negativnom i pozitivnom kontekstu, zavisi kako se gleda, znači, dio optužnice, znači, koja je bila sastavljena, montirana tadašnjem dobu, znači, bivše Jugoslavije, koja je bila poznata po proganjanju i montiranju procesa. Sam Hafiz je isto iskusio to iskustvo u navodnim znacima. Jedan dio optužnice se, znači, odnosio na grad Esen, znači, u našem susjedstvu, i tu su ga teretili i optužili ga za širenje međunacionalnog mržnje i sličnih stvari, i tako da je u jednom kontekstu i vezano ovdje za ovaj naš kraj. Ova današnja večer nema konkretnog naslova, znači mi smo mislili da ovo bude jednim dijelom otvorenog karaktera. Hafs Mehtić se ipak u svom izlaganju osloniti na važan dio, znači, njegovog života, a to jest Kur'an. I nazvali smo, znači, ovo današnje predavanje sa podtemom Kur'an kao životni saputnik. Između ostalog će nas i Hafs Mehtić obradovati vjerovatno sa kakvim biserima koji su i pozitivni, znači, lijepim stvarima koji su ga pratili kroz taj život. I evo, sad bih volio, znači, predati. Kasnije ću ja, ako mogu imati priliku da postavite pitanja. Hafs nam je tu, pa sad evo dajem riječ našem uvaženom gostu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu wa šukru lillahi rabbil alamin. Wa afdalu salati wa atammu taslimi ala sayyidina wa nabijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Cijenjena braćo i sestre, assalamu alaikum. Zahvaljujemo se uzvišnom Allahu dželle šanuhu, našem stvoritelju i gospodaru svih svjetova, na svim njegovim ni'metima i blagodatima s kojima nas je on iz svoga obilja obasuo, a posebnu zahvalnost, hamd i šukur ističemo našemu gospodaru što nas je uputio stazama Islama i što nas je učinio pripadnicima ummeta pejgamberovog sallallahu alejhi ve sellem. Neka je neizmjerno hvala uzvišnom Allahu dželle šanuhu i na blagodati ove večerašnje noći u kojoj je on nadahnuo naša srca, pa nas evo naputio da dođemo ovdje u ovu njegovu kuću, da bismo se u ovoj jednoj dinskoj atmosferi naredni sat vremena družili, da bismo krijepili svoj iman i da bismo poslije ovoga druženja pokušali makar za 1 milimetar biti bolji musliman i bliži Allahu dželle šanuhu nego što jesmo. Kur'an, moj životni saputnik. Ja bi mogao vama o Kur'anu, pošto je to moj predmet, uža specijalnost, do sabaha govoriti, ali normalno ni vrijeme, ni prilike, ni mogućnost nam ne dozvoljavaju o tome, ali ipak hoću da kažem nekoliko uopćenih riječi o učenju Kur'ana, o značaju Kur'ana u našem životu, o našem odnosu prema Kur'anu i tako dalje. Allah uzvišeni u jednom ajeti kerimu kaže estaizu billah: innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur.
li uvafijahum uđurahum ve zidahum min fadlih innahu gafurun šakur. Zaista oni koji budu učili Allahovu knjigu i namaz obavljali i dijelili od onoga što smo im mi dali i tajno i javno, mogu se nadati nagradi neprolaznoj. Da ih on iz obilja svoga za ono što su radili nagradi i da im još više od toga da. On je zaista blagodaran i onaj koji prašta. Braćo i sestre, u ovom ajeti kerimu Allah dželle šanuhu reda naše aktivnosti i poslove s kojima se postiže Allahova neprolazna nagrada. A onda mimo te neprolazne Allahove nagrade kaže da im Allah da zbog onoga što su radili još više od toga. A vidite, na prvom mjestu Allah dželle šanuhu spominje učenje njegove knjige, druženje sa njegovom knjigom. Zatim namaz, pa dijelenje i tajno i javno. A šta je to mimo te neizmjerne nagrade koju Allah dželle šanuhu daje i neprolazne nagrade koju Allah dželle šanuhu daje? Šta je to više od toga? I kaže Allah, i da im još više od toga iz obilja svoga da. A šta je to još više? Ibn Kesir, kao i mnogi drugi mufesiri, u komentaru ovoga kuranskog ajeta navode i kažu da se pod ovim ajetom, dijelom ajeta podrazumijeva da će Allah uzvišeni na sudnjem danu džennetlijama ukazivati povremeno posebnu počast tako što će i on pozivati sebi u goste, u prijem. Pa će im Allah uzvišeni učiti Kur'an. Pa ti sretnici i te džennetlije će biti toliko oduševljeni tim pozivom, prisustvom kod Allaha uzvišenog, gledajući u njegovo uzvišeno lice i slušajući kako on uči Kur'an, da će željeti da nikad odatle ne izađu. Ali ta njihova posjeta imaće rok trajanja i on će odlaziti nakon izvjesnog vremena. A onda će jedva čekati da ponovo dožive tu čast i tu priliku da i njihov gospodar zovne sebi i da ponovi isto ono kako je prije bilo. Dakle, više od one uobičajene džennetske nagrade jeste Allahova blizina, Allahov poziv i Allahovo učenje Kur'ana. Ovo je ajet koji stimulativno djeluje na svakog vjernika na taj način da on što je moguće više uči Kur'an i da se druži sa Allahovom knjigom. Braćo i sestre, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u brojnim hadisima je stimulisao ashabe, svoje saputnike kroz život, svoje drugove, prijatelje i tako dalje, na učenje, što češće učenje Kur'ana. Pa je jednom poslanik alejhi salatu govoreći o onima koji se druže sa Kur'anom, koji uče Kur'an. Jedne prilike je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: inna lillahi ahline, Allah zaista ima svoju čeljad. Qila men hum ja Rasulallah, pa je neko upitao, a ko su ti Allahovi poslaniče? Allahov poslaniče. A on je kazao: ehlul Kur'ani hum ehlullahi ve khasatuhu. Kaže, oni koji uče Kur'an i druže se sa Kur'anom jesu Allahova čeljad i njegovi dostojanstvenici. Dakle, ta skupina ljudi je mimo ostalih vjernika Allahu posebno draga do te mjere da je Allah naziva svojim i da je Allah svojata. Pa je to nama aluzija da se što više i što češće družimo sa Kur'anom kako bismo dospjeli u ovu skupinu Allahovi odabranih robova. Zatim, koliko je Allahu uzvišenom drago naše učenje Kur'ana, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je one koji uče Kur'an, a uz to i podučavaju Kur'anom okarakterizirao najboljim slojem u njegovom umetu, pa je kazao:
Khayrukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Najbolji od vas su oni koji uče Kur'an i druge podučavaju Kur'an. Jednog od uglednih tabiina Sufjana es-Sevrija pitali su zašto bi se opredijelio, odnosno šta je vrijednije, da li kaže borba na Božijem putu ili učenje Kur'ana, a on je, pozivajući se na ovaj hadis, rekao učenje Kur'ana, jer je poslanik kazao najbolji od vas oni koji uče Kur'an i drugi podučavaju Kur'an. Kad čovjek analizira naše učenje i kad čovjek analizira vrijednost učenja Kur'ana, može zaključiti sljedeće, da je to jedna od najvećih počasti koju čovjek može imati i privilegija na ovome prolaznom dunjalučkom životu. Jer ima li šta veličanstvenije, ima li šta svetije i ljepše da čovjek svojim griješnim ustima, kroz koja svašta i izlazi i ulazi, može izgovarati savršene Allahove riječi, koje je Allah izgovorio svom meleku Džibrilu, a on prenio poslaniku, a poslanika ashabima, a oni do naših dana. Ima li išta za nas, braćo i sestre, vrednije i veličanstvenije od Kur'ana? Da smo mi jedini narod na planeti zemaljskoj koji ima autentičnu, neiskrivljenu, originalnu Allahovu vjeru, onakvu kako je on objavio prije 1400 godina. I o toj Allahovoj vrijednosti koju je on spustio nama, braćo i sestre, Allah dželešanu govori u Kur'anu Kerimu pa kaže: Alam yakfihim an yutla ilayhimul kitab. A zar im nije dovoljan Kur'an koji im se objavljuje? Ili kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Knjiga koju ti objavljujemo je blagoslovljena knjiga, da bi oni, koju ti objavljujemo, je blagoslovljena knjiga da bi oni razmišljali o ajetima njegovim, ako su pametni, odnosno da bi mudri i pametni o njima razmišljali. Prema tome, braćo i sestre, Kur'an je zaista naša velika dragocijenost, velika blagodat koju moramo posvećivati pažnju, koju se moramo okretati, jer kako je jedan od velikih islamskih učenjaka kazao, Imam Gazalija o Kur'anu Kerimu, kaže: onaj ko hoće da istinski spozna Allaha dželešanu, neka uči Allahovu knjigu. Jer je Allah uzvišeni u svojoj knjizi kazao sve o sebi ono što njegovi robovi trebaju znati. Pa prema tome mi smo kao vjernici upućeni na svakodnevno, na permanentno i trajno učenje Kur'ana Kerima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kuransko učenje okarakterizirao najvrijednijim ibadetom, rekavši: afdalu ibadati ummeti qira'atul Kur'an. Najvrijedniji ibadet moga ummeta jeste učenje Kur'ana. A zašto se učenje Kur'ana ovoliko potencira? Je li da bismo mi samo recitovali Kur'an i učili ga, ili je nešto iza toga još važnije? Allah nam i poslanik naređuju učenje Kur'ana, braćo i sestre, da bismo razmišljali o njemu, da bismo do određenih spoznaja dolazili i da bismo po tim spoznajama i po principima Kur'ana usklađivali i uređivali svoj život. Vidite, kad Allahov poslanik alejhi salatu vesselam govori o učenju Kur'ana i o postupanju po njemu, šta kaže? Men qara al-Qur'ana wa amila bima fihi albasa Allahu walidayhi tajan yawm al-qiyamati daw'uhu ahsanu min daw'i ash-shamsi fi buyutikum ad-dunya. Ko bude učio Kur'an i radio po njemu, učio Kur'an i radio po njemu, dakle, nastojao normirati i uskladiti svoj život prema Kur'anu, Allah će njegove roditelje na sudnjem danu krunisati krunom
koja će biti blještavija i sjajnija od sjaja i svjetlosti sunca koje dopire u vaše dunjalučke kuće. A kaže poslanik, a šta tek mislite za onoga koji je sam takav? Dakle, ako će Allah tu krunu dati našim roditeljima koji su nas naputili da učimo Kur'an, kako će i šta će tek Allah dželešanu dati onome ko bude učio Kur'an? Dakle, učenje Kur'ana je, braćo i sestre, u funkciji reguliranja našeg dunjalučkog života. Učenje Kur'ana je da bi se radilo po njemu, da bismo s Kur'anom slavu postigli. Jer kako Allah uzvišeni u suri Al-Anbiya kaže, staizu billah, lakad anzalna ilejkum kitaban fihi zikrukum, efela ta'qilun. Mi vama knjigu objavljujemo, u njoj je slava vaša, moć vaša, napredak vaš. Jeste li vi pametni, kaže Allah dželešanu. Da vam je Allah toliku blagodat, toliki kapacitet, toliku snagu dao, a vi zanemarujete tu snagu, okrećete lice svoje i leđa svoja Kur'anu i ne postižete, zahvaljujući toj distanciranosti od Kur'ana, ono što bi Allah želio i zbog čega je Allah objavio Kur'an. Hazreti Omer prenosi hadis koji bilježi imam i Tirmizi, rahimahullahu ta'ala, da je poslanik alejhi salatu vesselam kazao: Inna Allahe ta'ala jerfeu bi hadal kitami aqvamen va jedau bihi akharin. Zaista Allah uzvišeni sa ovom knjigom jedne narode uzdiže, a druge ponižava. Koje uzdiže? Pa uzdiže one koji bdiju nad Kur'anom, koji nastoje Kur'an oživotvoriti, koji nastoje kroz svoju nauku dosegnuti do tih skrivenih Allahovi formula koje su pohranjene u Kur'anu, odnosno u svemiru. Jer kako su islamski učenjaci definisali Kur'an, rekli su, kaže, Kur'an je svemir koji govori, a svemir je Kur'an koji šuti. Pa sve ono što ima u Kur'anu, Allah je pohranio u svemiru. I sve ono što ima u svemiru, Allah je pohranio u Kur'anu. Zato samo Allahu bliski i oni koji su uronili u duboke naučne spoznaje mogu se okoristiti Kur'anom i mogu se uzdići Kur'anom. Braćo i sestre, Allah uzvišeni kad se čovječanstvu svojom zadnjom objavom javljao i obratio, bilo je ikra, uči. A u tome ikra, uči, krije se ljudska moć, krije se ljudski napredak. I ne zaboravimo da je to Allahov sunnetullah, da je to Allahova zakonitost na zemlji. Oni koji budu najprivrženiji i najdosljedniji ovome Allahovom dželešanu ikre, koji u njega budu najviše ulagali, on će biti dominantna sila na svijetu. Kad su muslimani bili dominantna sila na svijetu? Onda kada su najviše ulagali u ovo Allahovo ikre, u nauku kad su ulagali. Ko je danas dominantna sila na svijetu? Oni koji najviše ulažu u ovo Allahovo ikre, uči. Koji ulažu u nauku. Gdje smo mi u odnosu na ovo? I ako tražimo razloge našeg nezavidnog stanja na svjetskom planu, šta mislite, je li to zbog toga što smo previše vezani za Kur'an ili je to zbog toga što smo se udaljili od Kur'ana? Kako možemo razumjeti činjenicu da čovjek može živjeti u islamu 50, 60, 70, 80 godina, a da nikad ne požali da nauči onih 28 harfova? Da nikad ne poželi ili da ne uspije zaviriti u Allahovu knjigu, da zna učiti Allahovu knjigu. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu učenje Allahove knjige vezuje za Allaha govoreći, kaže, ako hoćete da se provjerite koliko volite Allaha, provjerite se sa Kur'anom.
Pa ako vidite da volite učiti Kur'an, vi volite Allaha, jer je Kur'an Allahov govor. I ni sa čim čovjek ne može u potpunijoj formi i obliku spominjati svog uzvišnog gospodara, obraćati mu se, tražiti duhovnu snagu, tražiti uputu, tražiti pomoć u svakom pogledu, kao sa Kur'anom, braćo i sestre. U suri Furkan uzvišeni Allah dželle šanuhu kaže, navodi riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji se Allahu žalio i koji je govorio: "Vakala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura." I reče poslanik: Allahu moj, gospodaru moj, moj narod zanemaruje ovaj Kur'an. Zanemaruje ovaj Kur'an. A svako zanemarivanje Kur'ana i poslanikovog puta, braćo i sestre, za sobom povlači dvije stvari, kako uzvišeni gospodar kaže: فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Neka se pripaze svi oni koji suprotno naređenju njegovom postupaju, da ih kakvo iskušenje ne zadesi ili da ih bolna patnja ne snađe. Pa naša svaka distanciranost od Kur'ana, svaka distanciranost od sunneta poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem dovodi nas u priliku ili da budemo izvrgnuti teškom iskušenju ili da budemo podvrgnuti teškoj kazni. Zato, braćo i sestre, poslanik je u zadnjim trenucima svoja života dunjalučkog govorio: Kur'an, o muslimani, Allah vas neće kažnjavati dok je Kur'an sa vama. I ni sa čim čovjek ne može puniti više ni bolje svoje duhovne baterije. Ne može snažiti svoj duh kao što može to sa Kur'anom i drugim ibadetima, ali posebno sa Kur'anom. Imam Gazalija, rahmehullahu ta'ala, navodi u svom Ihja'u primjer Ahmeda ibn Hanbala, rahmehullahu ta'ala, jednog od islamskih velikana po kojemu ima i hanbelijski mezheb danas u fiku i tako dalje. Navodno da je ovaj velikan jedne prilike usnio Allaha uzvišenog. A kad ga je usnu ga je pitao: Gospodaru, kako ti se mogu približiti onako kako se tebi bliski približavaju? A on je rekao: govorom mojim, Ahmede. Govorom mojim. A onda sam ja, kaže, opet upitao: je li s razumijevanjem ili bez razumijevanja? Kaže: i s razumijevanjem i bez razumijevanja. Pa je to nama moralna satisfakcija i podrška koji nismo Arapi pa ne razumijemo sve iz Kur'ana, ono što trebamo razumjeti, da ćemo imati fajdu od Kur'ana i da smo bliži Allahu kad ga učimo, makar i ne razumjeli. Ali hvala Allahu uzvišenom, mi danas imamo prijevode Kur'ana, mi imamo danas tefsire, odnosno komentare Kur'ana na bosanskom jeziku, i onaj ko je zainteresiran može da spozna i da dokući poruke uzvišenog Allaha dželle šanuhu kroz te prijevode, kroz te tefsire i tako dalje. Reko, mogli bi o Kur'anu govoriti puno, ali želim vas na ovaj način sa ovih nekoliko ajeta i hadisa stimulisati, braćo i sestre, da se vežemo za Kur'an. Jer jedan od naziva za Kur'an jeste, braćo i sestre, i zikr. A Allah uzvišeni u suri Taha kaže: وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Onaj ko se okrene od moga Kur'ana, od moga zikra, da ćemo mu da živi život tegoban, pun problema, pun nedaća. A na sudnjem danu ćemo ga proživjeti slijepim. Pa, braćo i sestre, zašto i pored tog materijalnog blagostanja mnogi ljudi osjećaju tjeskobu i tegobu u svojim dušama? Zašto se na svijetu danas najviše proizvode one tablete i oni lijekovi protiv stresa i one tablete za umirenje čovjekovih živaca i čovjekove psihe?
Pa zato što su ljudi daleko od Allahove objave. Zato što zahvaljujući distanciranosti od Allahove objave imaju stresan život, imaju prazan život i tako dalje i tako dalje. A kaže Allah, na sudnjem danu ćemo ga proživjeti slijepim. Pa će čovjek reći, kako Allah navodi, Kala rabbi lima hašartani a'ma wa kad kuntu basira. Gospodaru, što si me proživio slijepim kad sam ja na dunjaluku imao vid? Kale kedalike etetke ajatuha, fanasitaha, ve kedalike lijevme tunsa. To je zbog toga što su ti dolazili naši ajeti, ali si ti zaboravljao, pa si i ti danas zaboravljen zbog toga. Kur'an je među nama, braćo. Allahovi ajeti su među nama. Zato nemojmo zaboravljati Kur'an. Nemojmo zapostavljati Allahovu knjigu za svoje dobro. Za svoje dobro. Allahov poslanik je kazao, kuća u kojoj se uči Kur'an, u njoj se povećava svako dobro. Ona je prostrana za njenu čeljad. U njoj se koncentrišu meleki, a iz nje bježe šeitani. A kuća u kojoj se ne uči Kur'an, u njoj se povećava zlo. Ona je tijesna za njezinu čeljad. U njoj se koncentrišu šeitani, a iz nje bježe meleki. Pa ako se pitamo zašto među nama u našim porodicama često varniči, zašto u našim porodicama je često napeto, nema sloge i tako dalje i tako dalje. Svak na svakog prije ko gleda, nema Kur'ana, nema te relaksirajuće atmosfere koje Allah uzvišeni daje zahvaljujući Kur'anu. Jer vidite, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže: وَمَا اجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِّن بُيُوتِ اللَّهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ إِلَّا نَزَّلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ. Kad god se jedna skupina Allahovih robova sakupi u nekoj od njegovih džamija, da bi učili i međusobno proučavali Kur'an, Allah na njih spusti svoju sekinu, smirenost. Allah ih obaspe svojom milošću. Allah im pošalje meleke koji ih okruže i Allah ih spomene kod onih što su kod njega. Odabrani meleka koji kruže oko njegovog arša i uzdržavaju njegov arš. Dakle, gdje je god Kur'an, tu je i Allahova sekina, Allahova smirenost, jedna blažena, relaksirajuća atmosfera. Tu je Allahova milost, tu su Allahovi meleki i tu je Allahovo spominjanje oni koji ga uče kod odabranih meleka. Pa evo molim uzvišnog Allaha, s obzirom da smo ovdje radi Kur'ana, da govorimo o Kur'anu, da Allah na nas ovdje spusti svoju sekinu. Da Allah na nas spusti svoju milost. Da nam Allah pošalje svoje meleke koji će biti ovdje s nama i uljepšati ovaj skup. I da nas Allah uzvišeni poimence spomene kod njegovih odabranih meleka što su kod njega. Evo, nek bude to kao uopćeni uvodni dio. Evo, Erdin je iskazao želju i naprosto me nagovorio na ovu temu. Ja sam pravo da vam kažem, bio zamislio da nešto drugo govorim, ali on kaže, čuli smo da je bilo u Vitenu sinoć jako fino, jer si govorio na tu temu, pa bi, kaže, najradije da napraviš reprizu, kaže, tog sinoćnjeg izlaganja i eto, mi ćemo otprilike ponoviti ono što smo sinoć govorili, koliko je to insan u stanju da sve reproducira ponovo isto i tako dalje. Drugo, našeg predsjednika i neke još interesuje to kakav je moj bio kontakt kroz život sa Kur'anom. I ja odmah u startu da kažem, braćo i sestre, da sam, hvala Allahu uzvišenom, odrastao u takvoj porodici gdje se učio Kur'an. Ja sam u osnovnoj školi išao pred svog muallima,
Hadži Fadla Efendiju Hadžića i on me uveo u Kur'an. Kasnije kad sam završio 8-godišnju školu i trebao da idem u srednju školu, ja sam bio zanijetio da idem na zanat za automehaničara. Nešto mi se to sviđalo da oko auta nešto radim, da popravljam i tako dalje. A vidio sam neki su dobro radili i zarađivali i konto ja rekao i ja ću ići tamo za automehaničara i tako. Sad ovaj moj babo, rahmatullah alejhi, hiljadu mu lijepi rahmeta, on je plaho volio hođe. I on je, gdje god zna zahoće, on odmah leti tamo među hođe, on sjedi sa njima, on voli sluša šta oni govore, on, pogotovo kad neko fino uči. A što? On je ostalo, njegov babo je Ragib Efendija bio hođa. I njemu nije bilo sudbine da i on bude, ali eto, ostalo to mu od oca. I njegova je životna želja bila da ja idem u medresu. A opet s druge strane, moja mati, Allah rahmetelj, je ono što bi rekli mrtva padala, nije dala da ja idem u medresu. A što? Ona je imala brata hođu, imala bratića hođu, imala svekra hođu. I ona je vidjela kako je taj hođinski život izgledao u to vrijeme, kako se oni patili. Ona je meni govorila stalno, neš ti meni biti svjetski pucman, kaže, ona bi to govorila, ne. Da ti gledaš kad će ti košta dati, tako dalje. A onda su pogotovo hođe teško živjeli, nije bilo ni plata, nego kaže, moj dedo, Allah rahmetelj Ragib Efendija, čeka kad prispije ljetina i ona je mutevellija, razreže svaku kuću, ti trebaš toliko dati krompira, ti šence, ti ovoga, ti onoga, i onda on kad se vrše ide tamo i oni mu kupe i to je ovako bilo zaista ponižavajuće bilo. I to je mati rahmetullah alejha gledala i ona iz tog razloga nije dala da ide u medresu. Pogotovo ona nije dala ni zbog toga, kaže, ti iš meni svjetske mrtvace opremati, kupat, kaže, ne bi, kaže, iz tvoju ruku uzela nikad ništa, kaže, ovako, to nešto njoj bilo i tako. Međutim, baba je meni govorio stalno, Allah rahmetelj, kaže, sine, ja volio da ti meni, kaže, završiš Gazinu medresu. Nek da budeš ministar, kaže, nek da budeš doktor. A da mi je dočekat da za tobom u mihrabu klanjam, kaže, odmah ne bi žalio umrijeti. I on ovom mom Fadle Efendiji rekne, oni se tajno dogovorili, nisam naniznuo, da mene ovaj direktor srednjoškolskog centra zovne, da on obavi sa mnom razgovor. I stvarno on mene zovne i kažu, poručio ti je profesor Bahri Abdagić da odeš kod njega, trebate nešto. Ja tamo i on kaže, vidim ti se, kaže, hoćeš upisati ovdje kod nas na zanat? Rekao ja. Kaže on mene, kaže, pa znaš li ti da ćeš ti čitav život biti umrljani ruku? Da ćeš čitav život, kaže, u zamašćenom onom kombinezonu i onom radnom odijelu, kaže, bolje, kaže, da budeš, kaže, u odijelu fino, u čisto, s finim ljudima, da se družiš, nego, kaže, po kanalima, kaže, balanda, kaže, ona auta drndaš, tako je. Ja njemu kažem, što ti ne bi, kaže, išao u medresu, ti fino učiš, kaže, ti si ovako onako. Ja kažem, gdje je medresa? A onda medresa u to vrijeme Gazina bila jedina vjerska škola u bivšoj Jugoslaviji. A prije Drugog svjetskog rata u medresi, u Bosni i Hercegovini je samo bilo 36 medresa. Komunisti su to sve pozatvarali, ostavili samo jednu jedinu. I bila je jako velika konkurencija. I kažem ja, kako ću ja u medresu, rekao, ja nisam neki džak, znači, stvarno nisam bio džak, ja imao neke rane, kasnije su oni, kad sam ja ošao u Sarajevo, to je bio goli propalitet, sve pijane, kockari i tako dalje, ali ja sa njima se družio i tako dalje, i hvala Allahu, po 1000 puta da sam ja otišao iz njegovog društva i to mi je valjalo da sam se, Bog zna kakav ja bio da sam ostao s njima, jer što kažu, s kim si onakav si. Kažu, kad ti zlato baciš u blato, neće blato zasjajit, nego se, kaže, zlato uprlja. Tako isto i čist mladić i djevojka kad dođu u nevaljano društvo, neće on pozitivno utjecati na njih,
nego oni utječu negativno na njega, iskvare ga i tako dalje i tako dalje. I ja, kaže, naša je to briga kako ćeš ti proći. A iz Donjeg Vakufa, iz Čaršijske džamije, bio je predsjednik starešinstva za Bosnu, Hrvatsku i Sloveniju, Naim Efendija Hadži Abdić, koji će kasnije postati rej Suleman. I oni su preko njega urgirali i tad je bilo veza i do sudnjeg dana će biti veza i oni su njemu rekli da bi, pošto iz Vakfa, iz Donjeg Vakfa, od Drugog svjetskog rata do 70. godine nikad niko nije otišao u medresu. I sad su oni išli na tu kartu, su igrali, eto da jednom krene iz medrese, iz Donjeg Vakfa neko u medresu. I ja budem primljen. I kad bi ja ovako dođe iz medrese ljeti za raspust, moj Hadži Fadl Efendija, Allah rahmetelja, on bi obavezno mene da ja klanjam jaciju ili ako ne klanjam jaciju, onda poslije jacije da ja proučim jedan odlomak iz Kur'ana, jednu ašaru. I jedne prilike, ono što kažu, mene krenulo, ja proučio fino, pustio avaz u džami, to nema, sve super bilo. I on, Allah rahmetelje, kaže, aferim da Bog da ga, kaže, kod Kjabe učio. Allah. I Allah dadne da se njegova dova obistini. Drugo što je ostalo na mene veliki utjecaj, naš jedan profesor Sinanudin Sokolović, Hafiz Sinanudin Sokolović, rahmetullah alejh, nam je predavao fik i ahlak. I one kuranske ajete, kad bismo mi učili, mi smo prvo morali izaći kod table da odgovaramo. Nisi ustaneš u klupi pa odgovaraš, nego izađeš pred tablu i odgovaraš, da ti ne bi šaptali oni oko tebe. I kad učiš dijelove iz Kur'ana, morao si po teđvidu da učiš fino. I ja sam odgovarao i učio one dijelove iz Kur'ana, ajete. I on meni jedne prilike kaže, a imao je uzrečicu sinak moj. Kaže, sinak moj, kaže, što bi tebi pristajalo da budeš, kaže, hafiz Kur'ana. Allah ti dao, kaže, lijep glas, kaže, finu melodiju. Kad bi, kaže, to upotpunio, to bi te Allah pristajalo. Ono što kažu mladost, ludost, ja u to vrijeme, slobodno vrijeme koristio, išao na utakmice, gledao Želju, gledao Sarajevo i tako dalje. Cure me interesovale više nego te korisne stvari. Ali kad sam ja krenuo na fakultet i oženio se u drugoj godini studija, u meni se pojavila želja da ja počnem učiti Kur'an. Hajde da probam. I ja stvarno krenuo i pred svojim profesorom Hafsom Ibrahimom Trebincem prešao 120 stranica. Međutim, profesor je bio zauzet i znalo se dešavati, ja pripremim nove stranice da proučim pred njim, da me on presluša, da kaže u redu je, ideš dalje, ali on nije imao vremena i onda sam ga morao ganjati i onda je jednom trenutku kaže, profesore, bili se vi ljutili da ja odem kod drugog muhafiza, kod Hafiza Halide Efendija Hadži Mulča, čuvenog jednog sarajevskog hafiza, bio imam i hatib u Carevoj džami, gdje je sad rijaset smješten. Kaže, ne bi. Slobodno ti, kaže, otiđe. I ja odem, mene prihvati i kad sam ja dolazio kod njega na preslušavanje, istovremeno je u tom vremenu dolazio na preslušavanje jedan ugledni naš bošnjački intelektualac, profesor doktor Faris Gavran Kapetanović. I on je hafiz Kur'ana. I mi smo zajedno pred istim hafizom učili i zajedno smo otprilike i završili. I ja sam tako intenzivno se družio sa Kur'anom, učio i na primjer kad traju predavanja, imaju pauze između predavanja, nekad bude onaj veliki odmor, nekad nema profesora i ove kolege izađu, oni odoše u slašćarnu jest kolače, pit kafe i tako da šetaju, a ja ostanem u učionici i učim Kur'an. I jednom ja ono što kažu za svoju dušu učim Kur'an. Stavio ruke na uši
prste u uši i pustio avaz, nikog u učionci nema, ona učionca odzvanja i meni fino isto kod da na pojačalo učim sa onim ehom. I ja učim, ja u jednom trenutku diže glavu kad tamo za katedrom rahmetli profesor Džozo. A on nam je predavao tefsir. Ja njemu kao profesor rekao, izvinite, molim vas, rekao, nisam vidio kad ste ušli, vidim i kolege, sve ušli. Ali oni su šutili, nismo htjeli pometati čovječe. I kad profesor Džozo kaže, Dina ti kaže, nemoj, kaže, prestaje, da nam, kaže, još uči malo. A nemojte, profesore, stid me, rekao, što sam uzurpirao čas, ništa, kaže, samo uči. Ja sam proučio još jedno 5-10 ajeta, ne znam tačno koliko sam, i kad sam završio, on kaže, jutro su nam došle 3 pozivnice za prvo svjetsko takmičenje učača Kur'ana u Meki. Kaže, i nek znaš da ćeš ti biti jedan od njih. I tako ja odem u Meku, zahvaljujući Allahu Đelešanuhu i sebepom Džoze i sebepom dove mog Fadla Efendije koji je nekad uputio dovu kad sam učio i kad je on rekao da Bog da ga u Meki kod Kjabe učio ako Boda. I eto, Allah je to dao i da sam čuo. I bio sam tamo, braćo i sestre, i hvala Allahu uzvišenom, doživio sam takve počasti, zahvaljujući Kur'anu. I inače, sve u životu što sam postigao, ako sam nešto postigao, a mislim da jesam, hvala Allahu uzvišenom, prilično u ovom dunjaličkom životu postigao, mogu zahvaliti samo Kur'anu časno. I mojoj ljubavi, i mojoj želji, i mojoj vezi sa Kur'anom. Kad smo bili tamo na tom takmičenju učača Kur'ana, u jednom danu iza jacije namaza predviđen je naš ulazak u Kjabu. To je veličanstveno, to se samo u iznimnim situacijama omogućava visokim državnicima, kraljevima, predsjednicima i tako dalje. I Saudijska Arabija kad hoće nekome da iskaže najveću počast prilikom posjete Saudijskoj Arabiji, omogući mu da uđe u Kjabu i da unutar u Kjabi klanja. I nama su to omogućili. Završila se jacija, zaustavio se tavaf. Ona policija napravila onaj špalir za nas, mi se poredali isto ko učenici kad hoće oni prvačići u razred, sve 2 po 2, primaknuše se one pokretne stepenice, kao za avion kad se doguraju, i onda mi pođe smo 1 po 1 da ulazimo. Međutim, taj svijet koji je bio tu prisutan, je isto tako pokušavao da se nekako progura, da se ubaci i da uđu. I jedan mladić, možda ima 25 do 30 godina, ovako korpulentan momak, on se nekako probio i ufatio se za one pokretne stepenice. Hoće on gore. A 2 policajaca ga zgrabili za ruke i ne daju mu. A 3 skinuo sa one svoje kape od ozgor, onog pokrivača, skinuo onaj crni, onaj obruč. Tu ti kad razmotaš, što ti ima jedno 70 centi, 80. On njega udara sa onim, udara, ali isto kod da on po zidu udara, on ništa ne osjeća, ništa on ne. On se prihvatio onih stepenica, ne da, a ovaj ne prestaje njega udarati. Kad priđe jedan, vidiš da je gospodin, da je krema saudijskog društva, ili neki intelektualac ili profesor, uglađen, dotjeran, ma blista na njemu sve, čehra mu ona inteligentno djeluje, ma nur iz njegovog lica bije i tako dalje. I on dostojanstveno ovoj 2 što ga udaraju kaže bojte se Allaha. Šta ako mu kaže krv pustite ovdje kod Kjabe? A znate, kaže, koji je to haram i koji je to grijeh? Kaže, komarcu ne smiješ krv pustiti kod Kjabe, a kamoli čovjeku i tako da. A on baš skontaše, dođeše sebi, malo ga popustiše, čim ga popustiše, on gore uzne stepence
I on kad se je popeo na vrhovnih stepenica, ukrenuo se dole prema onom narodu, ovako maže, ko da je svijet osvojio čovječe. Uđe on tamo, ali oni odmakoše one stepence. Ja se razočaraj, pokari se kontam, rekao, evo ovdje je kraj. Međutim, oni ponovo uspostaviše red, odgureše onaj narod i onda mi uđe smo tamo i onaj što je bio iz organizacije kaže klanjajte 2 rekata. Radi bereketa, radi sreće, radi napretka, radi svega u životu korisno. I u Kaabu kad uđeš i kad klanjaš, to je jedino mjesto na kugli zemaljskoj gdje se možeš okrenuti i ovako, i ovako, i ovako, i ovako, jer si u epicentru. I eto, hvala Allah uzvišenom. Allah mi je zahvaljujući Kur'anu i to omogućio. I onda, učeći do kraja studija, ja sam već bio završio polovinu Kur'ana. Međutim, kad sam došao u Zenicu, došao sam u vrlo oskudne stambene uslove. Onda vrlo brzo je tadašnji vjersko-prosvjetni referent, sad zovu glavni imam, napustio Zenicu i otišao za Kanadu, tako da su meni i tu dužnost dali da uz imamsku dužnost u Čašijskoj džamiji obavljam i dužnost vjersko-prosvjetnog referenta. I onda to su bili ogromni poslovi, jer je odbor islamske zajednice, odnosno Medžlis Zenica, vrlo da kažemo jak džemat. Sad ima 70 džemata. 70 džemata ima, možda i više ima sad. A tad je imao oko 40-50 džemata. Valjalo je to obilaziti, valjalo je organizirati vjersku pouku, kontrolisati vjersku pouku, držati seminare za imame, baviti se administrativnim poslovima u kancelariji, plus 5 namaza u džamiji, vjerska pouka za odrasle, onda tako sijaset tih stvari je bilo. I onda, tako da sam ja dolaskom u Zenicu u velikoj mjeri zapostavio to što sam bio naučio. A ništa se, braćo i sestre, brže ne zaboravlja od Kur'ana. Jer kako je poslanik alejhi salatu vesselam kazao, ta'ahedul Kur'ana fe velladi nefsu Muhammedin bi jedihi lehuve ašeddu tefellutan min al-ibili min okuliha. Kaže, održavajte vezu sa Kur'anom, jer tako me onoga učuje ruci Muhammedova duša. Kaže, Kur'an brže izmigolji, nestane, iščezne iz vaših memorija, nego što se deva izvuče iz svoga julara. Ja sam to bio poprilično poboravio. Onda poslije toga Allah dade onaj 83. godinu, onaj sarajevski proces, gdje su mene, ono što kažu, kroz iglene uši protjerivali, nastojeći da ja kažem nešto protiv ljudi koje sam poznavao iz te grupe i da bi bio svjedokom optužen. Haman, to se sve fino završilo, Allah dade bolest mom babi, od koje je i preselio, rahmetullahi alejhi, pa sam koristio svaki moment da ga zjaratim, da odlazim tamo i tako dalje. I onda, poslije toga, Allah dade moj zatvor. Ja tamo bio počeo učiti, počeo ponavljati i tako dalje. Kad jedno jutro ja iza sabaha došao, a ja kad sam krenuo na sabah u džamiju, vidim dvojicu ljudi u haustoru, nepoznati me. Kad sam izašao iz zgrade, vidim tamo 2 golfa, keca, zamagljeni stakala. Ta zamagljena stakla su mi bile išaret, a oni su uglavnom vozali te golfove, tek izašli golfovi i policija je imala. Ta zamagljena stakla dala su mi povod da posumnjam da su oni tu prisutni da čekaju. Ja sam otišao u džamiju, vratio se iz džamije, kad sam došao, uzeo Kur'an da učim. Nisam ja proučio možda ni pola stranice kad zakucaše na vrata. Kad na vrata odmah one iskaznice da su službenice državne bezbjednosti pokazaše mi nalog da imaju nalog za pretres stana i odmah hoće u kuću, u stan. Ja njima kažem, rekao, ovdje se ne ulazi u obući, izvinite, molim vas, rekao, ako već imate nalog da uđete, a oni su meni još vezano za 83. ulazili u stan i sve im ispretresali.
Ali sad, za moj slučaj ponovo pretresaju kuću i tako da. Kaže, jedan kaže, dobro, mi to ne praktikujemo, ali eto, s obzirom da vi insistirate na tome i da ste vjerski službeni, kaže, mi ćemo izuti obuću. Izašli su oni, izuli su obuću, njih 4 civila, još zovnuše 2 iz komšiluka, niko neće, jer po zakonu mora neko iz civilstva da dođe da bude prisutan. To kao da je sve regularno, da je sve po PS-u, što kažu. Kao svjedoci jeste i tako je. Međutim, niko od komšija nije htio i oni odošli po 2 svojih špijuna. Jedan je radio gore u Ozranu, prodavnice autodijelova, i drugi jedan dole odmah iz pozgrade radio na benzinskoj pumpi. Kasnije, kad je izašao kasnije se ima doznao da su oni bili doušnici, da su bili špijuni i tako. Nema veze, eto. I oni mene strpaše u zatvor. Kad sam prekoračivao zatvorski prag, prvo što mi je naumpalo bilo je, ja Rabbi, evo opet, ja ne uspije naučiti Kur'an. I ti prvih dana bilo mi je stvarno prvo smiješno u šta je čovjek dopao i čega je sve, u kakvu je situaciju došlo. I bilo mi smiješno, a onda kasnije čovječe kako vrijeme pođe odmicat, šeitan počne djelovat, znaš. Pođe se steza tuga oko srca, gdje li je tvoja mati, šta ona sad radi, sad ona cvili, sad ona plaće, šta li rade tvoja djeca, sad oni plaću. Pa 1000 nekakvih misli insanu u glavu dolazi, i onda insanu postane teško. Ali, kako mi je Allah uzvišeni dao jedan išaret, pošto sam ja kupovao, imaš po zakonu pravo kupovati novina koliko hoćeš. Ja sam kupovao 3 informativne novine, dnevne novine. Kupovao Večernje beogradske, kupovao Oslobođenje i kupovao Zagrebački vjesnik. I subotom je u Zagrebačkom vjesniku u to vrijeme isto kod da mi je Allah poslao to. Da me okuraži, da me ohrabri. Subotom je izlazio onaj feljton o Nelsonu Mandeli. On je već tada 20 godina bio u zatvoru. Svaka slika koju pokaže ga nasmijanog. I meni što je došlo u pamet, pa volan ne bi ti 20 dana i pošao zvizdrati. Pošao tugovat, a on 20 godina. Zašto? Nije za ono zašto si ti na dalaletu, ali sabori za svoju ideju, sabori i izdržava te teške zatvorske dane u Južnoafričkoj Republici. A ti na Allahovom putu radi Allah, i pošao nešto da provodiš sa sobom i sredno. I meni je to bilo jako utješno. Allah kod da mi ga je poslao. I onda sam ono što kažu guto te tekstove o njemu i tako dalje, ali pošto sam imao 2 advokata, jednog iz Beograda, doktora Rajka Danilovića, poznatog advokata za ove političke osuđenike, i imao sam jednog iz Zenice, Vidoju Ijačića. Zaista su bili na visini svoga zadatka, to su maestralno odrađivali i tako dalje. I ja jednom se njima požalim i reknem. Rekao, ja sam, dok sam bio na slobodi kao imam, u sklopu svog stručnog usavršavanja, ja njima sad tako objašnjavam, svog stručnog usavršavanja, rekao, htio da postignem jedan stepen koji se zove Hafizul Kur'an, a to je rekao da naučim cijeli Kur'an na pamet. To se rekao u našoj hijerarhiji, u našoj službi, u našoj vjeri jako poštujem. I rekao, ja sam to bio počeo učiti, došao do pola i rekao, evo, zapadu u zatvor. I rekao, ja ne znam, postoji li ikakva šansa i mogućnost da ja dođem do Kur'ana. Kaže doktor Danilović Rajko, kaže, oni te moraju donijeti Kur'an. Oni te moraju da ti dostavimo Kur'an. Kako? Kaže, ti cijelo vrijeme tvrdiš da nisi izlazio iz okvira kuranskog tumačenja. Da nisi vjeru tumačio osim onako kako je Kur'anom propisano. Da bi ti to sad dokazao, ti moraš imati Kur'an kao materijal za pripremanje svoje odbrane.
I Boga mi, sljedeće hefte kad je bila posjeta, meni žena u stvarima vidim doneseš mi Kur'an. A mi donijela mi ona Kur'an s prijevodom što je izdao Orijentalni institut. To je prijevod Kur'ana koji ovako na jednoj strani ima arapski tekst, a na drugoj strani prijevod. Ali ovaj arapski tekst nije po strancama. Naprimjer, dio ajeta prelazi na drugu strancu. A mi kad učimo na pamet, koliko memorišemo, toliko iskeniramo, slikamo onu strancu. Pa mi, hafizi, znamo svaki ajet strance, je li na početku, je li u sredini, je li na kraju, je li desna ili lijeva stranca i tako dalje, znamo. I to nam, sad, taj koncept Kur'ana, odnosno taj izgled Kur'ana, mene ruši moj koncept. Ali nema veze, ja ću učiti dokle mognem i tako. I onda drugi put kad su došli, ja njima kažem, rekao, joj, dobio sam onaj Kur'an, ali rekao, nije to onaj Kur'an koji meni treba. Pa kaže, kakav, jedan je Kur'an, ovaj veli. Rekao, jest, ali rekao, reci ti mojoj Hanumi, neko ona meni donese onaj Kur'an sa zelenim koricama. Onaj što smo mi na vjenčanju dobili. I Boga mi, sljedeći put dođe meni taj Kur'an. Kad sam ja dobio taj Kur'an, ja sam se, što kažu, u zatvoru osjećao ko riba u vodi. Ja sam riješio sve svoje brige. Iz nekoliko razloga. Prvo, što je kuransko učenje, ja sam po 10 sati, po 12 sati znao učiti Kur'an. Što on relaksira dušu. Drugo, što sam ja na taj način ubio dosadu. Pa ljudi u istrazi, jer ja 15 mjeseci, ja sam 3 godine bio osuđen na prvostepenom sudu, ovom okružnom sudu u Zenici. Ali sam 15 mjeseci bio sve u istrazi. To je jedna ćelija, čoveče. I kad su mene osudili u Zenici, oni su mene uporno nagovarali da ja idem na izdržavanje kazne. Jer nakon prvostepene presude imaš pravo ostati u pritvoru, a imaš pravo ići na izdržavanje. Oni mi kažu, pa Mehdiću Bolan kaže, tamo ćeš dobiti posao, imat ćeš neku platicu, imat ćeš televizor, imat ćeš, kaže, šednju, imat ćeš, kaže, posjete češće, imat ćeš čak odvojenu posjetu, kaže, sa ženom i tako dalje. Imaš novine, imaš biblioteku, imaš sve, kaže, možeš tamo. A ja sam znao, ako ja odem tamo, ja odo u sobu među 30, među 40 robijaša. Nema tu učenja, čovječe. A onda ti među tom babrom, to sve teška krivična djela. Ne smiješ ni pokazati Kur'an, pogotovo u ono vrijeme, komunističko vrijeme i tako da. Onda pravo da vam kažem, bojao sam se da mi ne napakosti tako što će nekog od tih kriminalaca nahuškat na mene, pa napraviti svašta i tako dalje. I ja sam stalno govorio, ja ne mogu zamisliti tu robijašku odjeću na sebi. Rekao, ja se ne osjećam krivim i rekao, ja odavde ne izlazim dok Vrhovni sud ne donese svoju presudu. Ali nisi bio sam. I Kur'an da završiš. Slušaj, to je ćelija jedna najsličnija vagonu u vozu, kupeu jednom. Ona je možda jedno 4-5 metara ovako duga. Dole odmah iza vrata ti je WC i česma u zidu. Onda jedan ima mali zidić, jedno metar. Od zidića vamo ima ovako vješalca i ono ko u visećoj kuhinji onaj ormarić, da možeš ostaviti svoju onu sitnu garderobu. A vamo, onda odmah iza toga je krevet željezni nasprat, a onda do kreveta s druge strane je jedan mali stolić i 2 stolice. I to je za objedovanje. Ima prozor, ko pola ovoga ovdje prozora, i on je ovako na visini od 1-2 metra. Na visini od 1-2 metra. I ja sam tako to učio, često se je dešavalo da budem danima sam tu, ali onda povremeno su mi ubacivali pojedine te osuđeni, odnosno, kako bi kazao, zatvorenike koji su također bili u istrazi. I razni su se izmjenjivali. Sve su bili teška krivična djela. Jedan ubio sestru, drugi ubio dijete, treći ubio oca, četvrti narkoman, peti
pravio provalne krađe, sve teška krivična djela i tako dalje. I uglavnom taj ambijent je meni odgovarao za učenje Kur'ana. I ja sam, hvala Allahu dželle šanu, 22.6.86. godine, dakle nakon 6 mjeseci, uspio da ponovim onu polovinu što sam prije znao i da naučim drugu polovinu Kur'ana za 6 mjeseci. I pošto su oni meni pretresali moju ćeliju vrlo često, tražeći neki inkriminirajući materijal ili nešto što bi mene kompromitiralo, ja sam na kraju Kur'ana napisao na arapskom jednu rečenicu: Allahovom milošću, hvala Allahu, danas sam naučio Kur'an na pamet. I napišem Zenica 22.6.1986. godine. Rekao, pošto me pretresaju, ako bi pretresali Kur'an i tražili, rekao, ne znaju pročitati odmah, vidit će nešto harfima napisano, neće sumnjati tako. I tog 22.6. ja sav, ono što kažu, happy, sretan, ma lebdim u zraku, čovječe, znaš, od radosti, što mi je Allah dao snage, moći i kuvveta da ja to završim. Nije prošlo 15-20 minuta. Otvorše se vrata. A čim se vrata otvore, po kućnom redu moraš ustati na noge i moraš staviti ruke na leđa. I ja normalno ustanem kad jedan starješina, stražar, upusti meni jednog dedu, neki možda 55-60 godina, i kaže, Mehtiću, će sad biti kod tebe. Dedo ima ovako naočale s velikom dioptrijom i tako. I on zatvori vrata, a dedo prema meni. I kaže, selam alejk Hafize. Otko znam. Ja brehnuo u njega, kažem, rekao, otkud ti znaš da sam ja Hafiz? Kaže, ja kad sam krenuo tebi i kad su mi rekli da idem u tvoju ćeliju, kaže, meni je u mojoj pameti i u mojim prsima došlo da te tako oslavim. Rekao, ja sam Halil Mehtić, kaže on, ja sam Ivo Pratić. Rekao, Ivo, čovječe, otkud tebi, rekao, to da ti oslaviš kao Hafiz? Rekao, kako ti to, otkud ti znaš za Hafiza uopće? Kaže, meni je tako došlo da ti reknem, ja sam ti rekao, eto sad kaže šta je tu je, kaže. A prije Ive je bio jedan musliman iz Kaknja, Džino se prezivao, i jesam li ja pošao učit Kur'an, njega muka spopane ne uzu. On odmah pođe protestovat, nemoj mi to, pusti to, pusti. Ja sam se napatio sa njim, to je strahota čoveče, niti mogu da učim, niti mogu da ne učim, da ti kažem i tako. I nekako sam se ja borio sa njim, alhamdulillah, on je otišao prije mjeseca odatle iz te moje sobe, osudili su ga brzo. I poslije njega dođe taj Ivo i sad ja kontam, ako musliman ne da učim Kur'an, sad će rekao još veći problem s Ivom biti. I ja Ivi kažem, rekao, Ivo, ti vidiš, ja po čitav dan nešto šapčim. Rekao, ovo ako tebi smijeta, rekao, ja neću tebe uznemiravati. Rekao, samo ti molim te kaže. Kaže Ivo, kaže, kako smeta čovječe, ja bi najsretniji bio da ti to možeš naglas. Ti kad to, kaže, ti, vallahi, kaže, ti kad to učiš, meni isto ko da neko melem, kaže, na prsa moja stavlja, kaže. I kad sam ja izašao iz zatvora, pitam ja svog prijatelja Sulejmana Efendiju Čelkovića, rekao, subhanallah, rekao, šta mi se desilo tako, tvoj kakanjac ne da učim Kur'an, a Ivo, Pravdić, kaže, ko da mu mehrem stavljam na prsa kad učim Kur'an i tako da. Kaže, on bolan, pa prezmena ti njihova govore, kaže, Džino, kaže, pa Džin bolan, Džinu mu ne daju da učiš Kur'an, kaže, a Ivo Pravdić, kaže, pravedan čovjek, pravedan, kaže, pravda na njegovoj strani, kaže, i tako dalje, i tako dalje. I Ivo je bio, možda 1-2 mjeseca tu, otišao je. Poslije Ive sam ja bio nekoliko dana sam, ponovo sa vrata otvoriše
Ja ponovo na noge, ruke na leđa, kad jedan drugi starešina veli, kaže, Mehtiću, kaže, sad će ovaj biti s tobom. Uđe momak, visok, crn, korpulentan. Ma nema kaharan, što bi rekli naši tamo u Vakfu, kaže, kad bi ga zmija ujela, kaže, ona bi se otrovala od njega. Tako je on pun jeda, kaže, i čemera i tako. I sad ja gledam njega ovako malo iz prikrajka, od ozgori, pratim i vrebam zgodan moment kako da ja stupim u kontakt sa njim, jer ne znaš ko je, šta je, kako je, znaš, i tako. I ja u jednom trenutku njemu kažem, rekao, babo, rekao, šta je tebe dovelo ovdje, pobogu si, brate. A on samo iz džepa izvedi one papire, onu optužnicu i ovako preda me baci. I ja uzmem, čitam optužnicu, on se zove Osmo Osmanović iz Kruščice kod Viteza, kocko s nekim momcima Hrvatima iz Zenice u vatrogasnom u Vitezu tamo i ovi ga opuhali. On tamo pripremio pare da ide za Tursku, pošto je imao butik na Krku, imao kuću tamo u Zagrebu, imao kuću, a Rom je inače. I bio momak, bavio se biznisom i stvarno tako i on je u određenom dijelu primijetio da su oni njega varali. Kako se to u kocki može varati, ja pojma nemam, ali oni su njega varali. I kad je on vidio da su oni njemu sve odnijeli, on ode dole u auto, izvadi pištolj i uperi u njih i kaže, varali ste me, pare na stol. Jedan odmah izvadio, drugi neće da izvadio. Pare ne da, on opali u stol, a ona je površina stola kako je bila glatka, ona je metak sklizne i njemu iznad samog srca. I se padne tu, odmah hitna dođe u bolnicu, ga u Zenicu i tamo vamo. I kad sam ja pročitao njegovu optužnicu, ja kažem Osmer, rekao, nije ovo ništa. Rekao, ako ovo da čim izađe iz zatvora, čim izađe iz bolnice i ti ćeš iz zatvora i problem riješen. Ma daj, kaže, ješi, kaže. I onda on progovori, kaže, a što si ti u zatvoru? Rekao, Jarane, ja sam ti državni neprijatelj. Ma daj, nemoj me, kaže, znaš, pa podje lajat naš. Osmo, rekao, ozbiljno ti kaže. Stvarno, kaže, šta si ja njemu kažem? Tako sam optužen da sam državni neprijatelj. A on opet, daj, nemoj. A ja ustanem, izvadim onu svoju fasciklu, u mene 150 stranica optužnice i izjava svjedoka. Evo ti rekao, ko što ti meni dao da ja čitam tvoju, ovo čitaj ti sad moju i tako je. On neće da čita, kaže, pa dobro, kaže, ako si državni neprijatelj, šta si ti, kaže, po struci, šta si po zanimanju? Rekao, ja sam ti Jarane hođa. A on opet, ba daj, nemoj, znaš. Stvarno, kaže, hođa, i onda on ovako glavom maše, kaže, čitav sam život želio, kaže, da imam hođu druga. Vidjet će sam ja morao, kaže, doći da ja, kaže, ne se, Osma je, da kažem, imao naviku kao i mnogi u onom sistemu i danas, nažalost, imaju naviku da ružno spominju Allaha uzvišenog, da ga psuju i tako dalje. I ja njemu u određenom trenutku kažem, rekao, to Osma što ti psuješ, ja sam zbog toga u zatvoru. I rekao, u sve ove naše tegobe koje mi imamo, molim te, nemoj mi ti dodatno, rekao, tim svojim psovkama, rekao, otežavati moje stanje. Molim te, rekao, nemoj psovati. I on se hudnjak savladavao i on je to za jednu heftu uspio da izmiši. Ali onda sam ja Osmo počeo da pričam o islamu, o Allahu i kažem, rekao, vidiš ti gdje smo mi zapali čovjeci. Nama samo uzvišni gospodar može pomoći izbaviti nas odavde, niko drugi. Rekao, nego daj da mu se obraćamo, daj da ga molimo čovječe. Ja sam Osmu naučio Fatihu na pamet s prijevodom. Pa je Osmo naučio Kula uzbreb bin Nasi, pa Kula uzbreb bin Felek, pa Kul huvallah. Pa ništa nije znao čovjeka. Pa naučio Rabbena Atina s prijevodom, pa ga naučio kako se abdesti i bio ga pošao pripremati da počne klanjati. Džemati ga klanjati. I onda,
a i on je meni prevodio na romski neke rečenice i uspio sam da zapamtim Euzu billahi mine šeitanir rajim, kako se na romski kaže, molima ede vlećete orak holma katar ovrago. To je ono, molim Allaha da me sačuva od prokletog šeitana. I mi smo se združili stvarno, bili smo ko rođena braća, volili se, stvarno se volili. Svaki zalogaj smo mi dijelili, što njemu dođe, mi smo zajedno jeli, što meni dođe, mi smo zajedno jeli. On mene što šta pitao, komentarisali ovako, ono što pročitamo u štampi i tako dalje. I meni je samo mogao moj dolaz najstariji sin Zekerija, koji je tada imao 6 godina. A kćerka koja je imala 4 godine, njoj nisu dali. I već je 15 mjeseci ja nju nisam vidio. I tih dana je mene nešto, ono što kažu, spopala ta nostalgija, ta tuga za njom, želja da je vidim i tako dalje. I ja ujutru, nakon što sam prelistao onu dnevnu štampu, uzeo Kur'an da učim, vidim i on uzeo i ostavio. I on će ti meni, kaže, gdje ostavi taj Kur'an više, kaže, dede malo, kaže, popričam. A prije nego što je on to rekao, u tom trenutku, u tom momentu, ja sam zastao i lik mi moje Merijeme je pred očima i ja kažem u sebi, rekao, ja Rabbi, daj mi, rekao, da što prije vidim svoju Merijemu. Kaže on, gdje ostavi taj Kur'an, gdje malo, kaže, da popričam. Evo, rekao, samo da dovršim stranicu do kraja, pa ćemo, rekao, popričati. I stvarno, ja završim stranicu i kažem, rekao, gdje Bujrom, rekao, šta bi da pričamo? Kaže on meni, šta bi ti sad u ovom trenutku najviše volio? A ja pod dojmom tih svojih razmišljanja i osjećanja, ja kažem, rekao, ahbab moj, rekao, ja bi najvolio kad bi mi Allah uzvišeni omogućio da vidim svoju Marijemu. A rekao, šta bi ti najviše volio? A on pođe plakat. Kaže, najviše bi volio da vidim svoju majku, koja je, kaže, doživjela infarkt i u bolnici zbog mene i daj Bože, kaže, da se izvuče, kaže. Ovaj će moj zatvor biti, kaže, sve u smrti. I onda vidim ja njega, on plaće i ja pođem plakati, ja vidim, nema od naše priče ništa, znaš. Ja prevrnem list i nakon da ja učim Kur'an da nastavim. Kad braćo i sestre, prvi ajet na stranici, Allah uzvišeni kaže, kale kad uđibe davetukuma, molbe vas dvojice su uslišane. A ja onda pođem vikat. Rekao, muštuluk ovo, muštuluk. Kaže, kakav muštuluk, šta ti je? Rekao, muštuluk, vidi šta nam uzvišeni Allah poručuje, rekao. Kaže Allah, rekao, molbe ili dove vas dvojice su uslišane. Rekao, inša Allah, ti ćeš vidjeti svoju majku brzo, a ja ću svoju Marijemu. Nisu prošla 2 sata, vrata se otvorše u ćeliji, kaže, hajde, kaže Osmanoviću, spremaj se, izlaziš, kaže, danas. Po prvi put, otkako sam u tom pritvoru bio 15 mjeseci, mene iz te ćelije prebacuju u drugu ćeliju. Prebacuju mene gore u drugu ćeliju nekom narkomanu iz Banja Luke koji je s bratom i sa njihovom nekom curom obijali apoteke i uzmali one opijate, one valorone, heptanone koji se daje ovako osobama koje boluju od raka i tako dalje. I gore mene prebacuje kod njega. Ode moj 8, mi se izgrlili smo, izljubili smo i tako dalje. Šta je on uradio? Samo kad je došao kući, uzeo ženu i uzeo svoje auto i pravac u Donji Vakuf da traži moju majku. Allah radi. I našao nabahu na moju kuću. I kaže, izašla mati, kaže, ja sam s Efendijom bio u zatvoru, kaže,
ja sam danas izašao, kaže, iz zatvora i on će ako Bog, ili sutra ili prekosutra. On je toliko bio uvjeren u to, kad sam ja njemu protumačio te ajete, i on će, kaže, ako Bog da, ili sutra ili prekosutra. Ja samo prenoćio jednu noć u toj drugoj ćeliji, zavrnuo rukave, ručio, zavrnuo rukave, da abdestim. Kad otvoriše se vrata, kaže ova jedna starešna, kaže, Mehdiću, kaže, ajde, kaže, spremaj se. A ja kontam, hoće ponovo da me prebaci u drugu sobu, u drugu onu ćeliju. A njemu kažem, ba nemojte me, rekao, starešno, rekao, eto, jučer sam došao, rekao, ovdje, rekao, ja tek došao sad me ponovo. Ma kaže, spremaj se, kaže, telefonom je naređeno iz Vrhovnog suda da te pod hitno moramo pustiti. Pa ima li šta da potpisim, trebamo ništa potpisati. Ma ništa, kad ne potpisuj, samo izlazi, kaže, moramo te pustiti, kaže, za naredni pola sata, kaže, i tako da. Kako sam izašao tad, više se nisam vraćao u zatvor, da ću mi ponovo Allah zna i tako dalje. Ali eto, braćo i sestre, to su ta moja iskustva sa Kur'anom i ne samo moja, i naš uvaženi, jel vrijeme jacije, ja šta je? Samo da završim, nama je pričao naš profesor Ibrahim Efendija Trebinjac, Hafiz, rahmetullahi alejhi, kad je on bio u zatvoru, njega su kao mladog muslimana Bigajri hak optužili. On je na Kovačima gore bio hatib i neki od tih sitnih duša, tih crnih duša, dok je on u džamiji bio, ubacio mu je u njegovu džubu neku kompromitirajuću cedlicu. I kad je završena hudba i džuma, i kad je on krenuo kući niz Kovače, njega oni udbaši zaustavili i kaže, pokazali mu da su službenici državne bezbjednosti, da imaju nalog da ga pretresu i pretresli ga i nađu mu taj papirić, šta je ovo? Kaže, vjerujte, ja ne znam. I hajde s nama i u zatvor. I on 3-4 godine Bigajri hak odlažao u zatvor. I kad je slušaj, i njemu je Allah kao hafizu Kur'ana slavo i šarete. I braćo, u zatvoru ja kakve sam snove imao, ja nikad u životu ni prije ni poslije nisam imao tih snova. Valjda Allah uzvišeni čovjeka očisti od grijeha. Jer čovjek kad bi tio tamo da griješi ne ima mogućnost, ne vidi ni sunca ni mjeseca, ono četili, ni s kim se ne sastaje, a onda puno se družim s Kur'anom, onda kad je čovjek u belaju, u problemu, onda čovjek uči dove Allahu, veže se brže i bolje za Allaha, dželešanu i tako dalje. I profesor isto tako, rahmetullahi alejhi, kaže, sanjam ja na sabahu u svojoj džamiji, ja učim, kaže, suru Vedduha. Ma vedda'ake rabbuke ve ma kala. Nije te tvoj gospodar napustio i zaboravio. Kaže, ja se probudio, meni drago, kaže, to je meni šaret od Allaha, kaže da me Allah nije zaboravio da moglo nešto biti od toga. I kaže, ja očekujem svaki dan da se nešto desi. Pa nema danas, pa nema sutra, pa mjesec, pa ja pođo, kaže, sumnjat u taj svoj san. Pođo ja sumnjat u taj svoj san. Kad Allah meni kaže, ponovo šalje, ja opet, kaže, u svojoj džamiji na sabah namazu učim ajete iz sure Kaf, gdje Allah dželešanu kaže, ma yubaddalu l-qavlu ladayya ve ma ana bizallamin lil abid. Ja ne mijenjam svoj govor, kaže, ja nisam nasilan prema robovima svojim. To, kaže, kad mi Allah naišaretio i postao, onda sam bio, kaže, se razratio i nije prošlo, kaže, ni hefta 10 dana, kaže, ja sam izašao iz zatvora. Pa eto, Allah, da kažem, je uz onoga koji je uz njega, Allah je uz onoga koji je uz njegovu knjigu, i zato se trebamo družiti sa Allahovom knjigom, jer u njoj je naš progres, u njoj je naš spas, u njoj je naš napredak, braći, draga i sestre. Eto, salam alejkum, već smo prekrdašli termin da vas Allah nagradi, što ste slušali što ste bili pažnjeni. Ima možda neko pitanje, da iskoristimo priliku prije nego što jaci uplanjamo, možda da... Imam, ja mogu da kažem da me Hafiz podsjeća na Jusufa a.s. Ova priča kako je stvarno presječka. Hafiz nam je izostavio
nenamjerno, kakav je koeficijent svjetlosti bio, dobro ste ostali sa vinom. Aha. Vrlo slab, jel da? Nije, u mene je vid, hvala Allahu, A izvanredan. ne, koeficijent svjetlosti, slabo ostali. Ne znam kako je to. Uglavnom, dan, noć je bila ovako jedna sijalica koja je ono škiljila pomalo, znate. Jer tamo oni na hodniku imaju onaj potenciometar i oni podešavaju koliko oni hoće. Kad oni hoće da vide šta se radi, oni pojačaju. A kad hoće da nama ne smeta po noći, oni samo smanji. Ako je sunčano vrijeme, oni su onda ugase skroz. A ako je ovako imalo mračno, pošto je to i onda je bilo voće, ne voće nego stabla, drveće je bilo gore okolo toga prozora, tako da je svjetlost jako oskudna bila. Ja kad sam izašao iz zatvora, tad mi pogotovo nisu trebala naočare. Sad, međutim, kad čitam na večer, trebaju mi naočare, nosim 1,5, 2 i tako da. A na daljinu vidim, hvala Allahu, sve, eto, mislim, na svoju sam majku, alhamdulillah, ona je u 70-oj mogla bez naočala konac u iglu uvesti, tako je imala dobar vidite. Još nas počastite sa Koranom, učenjem vas. Potrošio sam glas već Hajde. stvarno drugi put, inšallah. Na namazu sada, na jaci. Imamo ovdje, znači, i knjigu jednu koju nam je naš uvaženi Hafiz donio, znači, knjiga tretira posebno problematiku omladne, znači, rad sa omladnom. Pored toga u ovoj knjizi imate jedan CD, znači, snimljenog materijala, sve to predavanje, znači, iz te knjige na tom CD-u, knjiga košta 10 eura, pa budem ko god želi, znači, možemo nakon jacije namaza, koji je zainteresovan da kupi tu knjigu, to znači Hafizova knjiga i ako bude još koji kakve pitanja, vjerovatno može i nakon jacije malo da, ako u 4 roka ili u 6 roka, malo da razmijenimo koju. Hvala vam na vašem strpljenju. Hafiz nam je gost u nedelju na podne u Bubrta. Godišnji mevlud. Pitanje. Mogu li ja nešto sam? Ja sam rekao ovdje u ovim bližim komšijama tamo. Ja iz Zenice dolazim i Hafiz uvažen je kao imam 81. došli u Čašijsku džamiju. Tu sam malo prije pričao, pa samo da čuju ovi ljudi koji možda ne znaju. Ta Čašijska džamija u Zenici, na Jalih dole bila, se svela na jedan saf staraca. Eventualno 2 kad je džuma. I dolaskom ovog imama, ona je se išla za 5-6 mjeseci, napunila tako da nije bilo mjesta, hoćeš na džumu, moraš mnogo ranije doći da bi imao mjesto u džamiju. I onda je poslije se to, rad toga je vjerovatno ležište, napunila za taj dom. Jedan od razloga. Ništa. Zahvaljujem se našem uvaženom gostu i hvala dragom Allahu što smo znači imali priliku da nam je Hafiz naš današnji večerašnji gost. Ako Bog da bit će valjda prilike za buduće neko drugo druženje, na drugu tematiku, mi ćemo ako Bog da veoma rado pozdraviti Hafiza, već će nam doći drugom prilikom opet u naš džamat. Vama se zahvaljujem na strpljenju, malo smo oduljili, ali ja mislim da je Hafiz iznio baš lijepih priča i ono, kako se kaže, i za plakanje, i za smijanje, svega je bilo pomalo. Tako da, ja se isto još jedan put u moje ime i ime, znači, džemata i odbora, kad se zahvaljujem Hafizu, hvala Allahu. Nadam se da ćemo tako Bog razluđen i sad prelazimo, znači, na Kur'an. Da vas Allah nagradi prvo što ste došli, jer mogli ste naći 100 razloga da ne dođete, ali došli ste, alhamdulillah. I drugo, da vas Allah nagradi što ste slušali, što ste tako baš pažljivo slušali ovo što sam govorio. Da nam Allah ovo ukabuli, ako Bog naše večerašnje druženje, da nam ubroju dobra djela. Amin.